svi oni koji su danas u službi rasturanja i rušenja države Bosne i Hercegovine moraju znati da ne gaje iluziju da će svoju djecu i porodice pokrivati toplim jorganom, a tuđu postrojavati u redove za klanje i silovanje. To više neće biti. Naša poruka je mirna Bosna, miran Balkan, mirna Evropa. To se jasno mora znati. I danas ovog skupa kažemo stop fašizmu, stop ultranacionalizmu, stop rušenju mira u Bosni i Hercegovini i bilo gdje u svijetu. Pozivamo međunarodne faktore, one pozitivne, i faktore u Bosni i Hercegovini, da se sva druga pitanja, posebno priča o izbornom zakonu, ostave po strani dok se ne odblokira država Bosna i Hercegovina. Ukoliko se to ne desi do 1. marta, evo, mi pozivamo i najavljujemo cijelu Bosnu i Hercegovinu centralni skup 1. marta u Sarajevu i da građani Bosne i Hercegovine uvedu sankcije fašističkim politikama. Mi ćemo preuzeti stvar u svoje ruke. Hvala Americi što je proširila sankcije Miloradu Konju. Pozivam Njemačku. Pozivam Njemačku. Ona me najviše interesuje, i Francuska, da krenu putem Amerike. Ako ne budu oni radili, i tužilaštvo i sudstvo, nažalost, građani će morat. Ja vam poručujem, Bošnjaci, nemojte spavat i probute se. Međunarodnoj zajednici kažemo jasno i glasno, tražimo samo ono što svaka država ima, tražimo samo ono što svaki narod ima, tražimo samo ono što je zagarantovano evropskim standardima, Evropskoj konvenciji o osnovnim ljudskim pravima i slobodama. Za sebe ne tražimo ništa drugo nego da budemo ravnopravni, kao Bošnjaci, kao Bosanci, a kao prije svega kao ljudi. U ovim danima vrlo je važno da se svi discipliniramo i razmišljamo o tome šta svaki dan možemo dati državi Bosni i Hercegovini. Kako joj možemo pomoći? Naša država je ugrožena. Ugrožena od onih što sjede i primaju skupe plate, uzmeju velike novce. Ugrožena je od njihovog destruktivnog djelovanja. Ja neću nabrajati ko su svi ti, ali hoću reći, danas je atmosfera i spremnost građana Bosne i Hercegovine za odbranu države, njenog suvereniteta, integriteta, njenih granica, bolja kod naroda nego kod političara. Vi preuzimate sudbinu ove države u ruke, kao što je to bilo i 92. Mi nemamo pravo da spavamo. Farz ima da nam bude da spavamo na jedno oko. Farz! Ja neću duže govorit, jer sve bitno u suštini također rekli su ljudi prije mene. Ali definitivno hoću još par rečenica, a to je poruku odavde da pošaljem. Kako u svoje ime, kako u ime Anti-Dayton pokreta, Miloradu Dodiku i svima onima koji stoje iza njega i njegovim istomišljenicima. Bosnu će imat ko da brani. Jel se Bošnjak javi i kaže da će brani domovnu, to je poziv na rat. Odbrana mene, moje kuće i moje domovne je moj farz, moja sudbina, i nema dalje od toga. Kako će to ko da shvati, ne interesuje nas. Nama nije do rata. Da se razumijemo, narod koji je preživio 11 genocida, normalno da mu nije do rata. I nikad mu neće biti do rata. Ali Boga mi, do odbrane jest. Do odbrane jest i bit će. Nije nama do ratovanja, nije nama do linija, nije nama do novih invalida. Nije nam stalo dotle da nam upadaju ženama u kuće. Jer, ko što reče Tokić malo prije Kukavice, mogu samo to u 4 sata ujutru. Mogu upast starcima, ženama i djeci u 4 ujutru, silovat, popljačkat i krenu dalje nakon što zapale sve.
ali Boga mi do odbrane nam jest. Živjet ćeš u